neće se otvarati do sudnjega dana. Posebna počast. Ko kaže nakon što uzme abdest, subhaneke Allahumme wa bihamdik, slavljen neka si Gospodaru i tebi pripada hvala. Ešhedu en la ilaha illa ent, ja svjedočim da nema drugog božanstva osim tebe. Estagfiruke wa etubu ilik, tražim oprosta od tebe i kajem ti se. Njegovo ime će biti zapisano na listu i stavljeno u nečemu poput koverte i opečaćeno, neće se otvarati do sudnjeg dana. Neće se otvarati do sudnjega dana. Posebna počast. Subhaneke Allahume u bihamdik, ešhedu en la ilaha illa ent, estagfiruke wa etubu ilik, tražim oprosta za grijeh i kajem ti se. Ovo je nakon abdesta. Ovo je nakon pokornosti.